Mačvanska srednja škola ponovo je bila domaćin okružnog takmičenja srednjih škola u futsalu, na kom je učešće uzelo 6 ekipa, 4 muške selekcije i 2 ženske. Futsaleri iz Bogatića pobedom nad ekipom srednje škole Koceljeva izborili su mesto u finalu u kom su se sastali sa timom Šabačke gimnazije, koji je bio bolji od ekipe ekonomske škole Loznica. Neizvestan meč opravdao je epitet finala u kom su mačvanski srednjoškolci posle preokreta slavili rezultatom 2:1. Strelci pobedničkog tima u prvom meču bili su Milan Rosić, Darko Vasiljević i Teodor Čolić, 2 penala odbranio je Matija Kojić, a potom su precizni sa bele tačke bili Darko Vasiljević i Nikola Jovičić. Pogotke su u finalu postigli Milan Rosić i Miroslav Stojanović. Ovom pobedom futsal tim Mačvanske srednje škole plasirao se na međuokružno takmičenje koje će biti održano sredinom aprila. Ženski tim Mačvanske srednje škole osvojio je 2. mesto, dok je prva bila ekipa ekonomske škole Stana Milanović iz Šapca.